Agencija Zoom. Usluge institucijama, kompanijama, nacionalnim, regionalnim i lokalnim medijima. Snimanje promo filmova i događaja u vezi sa radom klijenata. Montaža snimljenog materijala. Dostupnost emitovanja na TV i radio stanicama. Arhiviranje materijala. Agencija Zoom nudi i posebnu pogodnost montiranja i slanja materijala sa terena. Agencija Zoom Užice. Pred 700 gledalaca, u golovima Živadinovića i Grujičića, Mladost je savladala jedinstvo puteve i tako pokazala zbog čega je celu jesen lider na tabeli i da kolo pre kraja zasluženo slavi titulu jesenjeg prvaka Prve lige Srbije. Putari su tokom svih 90 minuta igrali u grču, što se odrazilo na krajni rezultat današnje utakmice. Ivan Janjić je odredio startnu postavu, Mišić, Nikodijević, Gojković, Milekić, od 58. minuta Siniša Jeremić, Petrović, Čančarević, Arsić, Slaviša Jeremić, od 75. minuta Živanović, Vukmirović, zamenio ga je Donevski u 84. minutu, Leposavić i Paunović. Vladica Petrović nije mogao da računa na Nemanju Stojanovića, pa je ekipa Mladosti počela u sastavu Janković, Lazović Petrović, Golemić Milunović, Avramović Gavrić Milosavljević, Tešić od 80. minuta Bošković, Živadinović, Stojanović od 90. minuta i Grujičić, koga je zamenio u 81. minutu Pešić. Utakmicu je bez greške sudio Petar Piper iz Čačka, a pomagali su mu Radomir Ranković iz Smedereva i Dušan Jakoljević iz Čačka. Četvrti sudija bio je Lazar Tripković iz Kraljeva. Od samog starta videlo se da će utakmica biti tvrda i da će se najveća borba voditi na sredini terena. Gostujući igrači znali su šta hoće. Dosta dobro su se kretali i na vreme zaustavljali svaki eventualni pokušaj domaćih da ugraze golmana Jankovića. U 8. minutu Vukmirović je izveo slobodan udarac sa desne strane. Lopta preleće sve igrače i dolazi do Leposavića koji se namestio, ali na kraju nije imao sreće jer je njegov udarac izblokirao jedan od odbranbenih igrača Mladosti. Gosti zube pokazuju preko Avramovića u 15. minutu, kada je sa ivice 16-terca odlično šutirao, a lopta pogađa spoljni deo mreže. Probao je svoj udarac Petrović u 31. minutu iz slobodnog udarca. 7 minuta kasnije, još jednom su sa distance probali Lučanci, tačnije Milosavljević. Mišić boksuje loptu, a potom je usledio kontranapad jedinstvo puteva. Sve je bilo brzo i tačno, a u završnici je nedostajao bolji prijem lopte Paunovića. Mladost dolazi do prednosti u 42. minutu. Centrirao je Petrović sa desne strane. Gavrić potpuno sam na drugoj stativi loptu vraća u peteraz domaćih, gde se sam kao duh nalazi Živadinović i lagano sprovodi loptu u mrežu za vojstvo Mladosti od 0-1. 1-0 za ekipu Mladosti. Tim rezultatom završeno je prvo poluvreme. U nastavku putari kreću malo angažovanije, ne bili što pre anulirali prednost gostiju. Da je Vukmirović u 48. minutu bio smireniji, možda bi i došlo do promene rezultata, ali on brzo opleto šutira pored gola. Najbolji u redovima Mladosti, Gavrić, krenuo je u solo prodor u 55. minutu. Sve je lepo uradio, a onda sa 20 metara šutirao pored desne stative. Pre toga, u želji da zaustavi Gavrića, Milekić se povredio, pa i umjesto njega na teren ušao Siniša Jeremić. Svoju bolju igru Mladost je mogao da kruniše u 65. minutu posle kornera sa desne strane, ali je Mišić posle Golemićevog udarca lopto skrenuo korner. Samo 3 minuta kasnije, Mladost duplira svoju prednost. Grujičić je prevario čak četvoricu igrača jedinstva puteva, a potom rutinski savladao golmana Mišića. Od tada domaći kreću na sve ili ništa. Pokušao je Vukmirović iskosa sa leve strane još jednom, brzopleto i loše.
Paunović je u 75. minutu šutirao glavom sa penaltika, a Janković nije imao potrebu da interveniše. Koliko su opasni s kontra napada, Lučanci su pokazali u 76. minutu. Sevnula je akcija preko Milosavljevića, a loptu sa same gol linije izbacuje Nikodijević. Završnica donosi par dobrih prilika za domaće. Prvu u 80. minutu. Živanović izvodi slobodan udarac, Petrović je najviše u skoku, a Janković siguran u svojoj intervenciji. Par sekundi kasnije, Leposavić ne pogađa iz veoma povoljne prilike i propušta šansu da utakmicu uvede u neizvesnu završnicu. Još jednom je mogao da zapreti Leposavić, ovoga puta u 83. minutu, ali je još jednom šutirao veoma neprecizno. U 85. velika prilika za domaće. Leposavić odlično prolazi po levoj strani, još bolje upošljava Paunovića, koji se samo metar udaljenosti od gola ne šalje loptu u prazan gol. U nadoknadi vremena zapretili su i gosti preko rezerviste Pešića, kada je dobro šutirao, a Mišić još bolje intervenisao. Na kraju ostaje 0-2 i konstatacija da su gosti zasluženo odneli bodove u Lučane. Ekipa je odigrala veoma disciplinovano u svim elementima igre. Imali smo par propusta, što je normalno za ovakvu utakmicu, pošto Jedinstvo ima veoma kvalitetan tim. Mislim da smo pokazali užičkoj publici da Lučani sa pravom pretenduju na prvo mesto i da su zasluženo na ovom mestu na tabeli. Još jednom sve čestitke ekipi Puteva i njihovim igračima, a najveće zadovoljstvo i mom stručnom štabu i ekipi da im čestitam na jesenjoj tituli. Mi smo pokušali od prvog minuta da nametnemo taj neki naš stil igre. Nismo uspjeli u početku utakmice. Znao sam da ekipa Mladost ima dosta kvalitetnih igrača, da su uigrana ekipa koja zna šta hoće, oni su to danas i pokazali na terenu. Oni su svoje šanse iskoristili, mi naše nismo, imali smo par prilika da postignemo go i kod rezultata 0-0 i kod rezultata 1-0, ali na kraju moram da kažem da je danas pobedila kvalitetnija i uigranija ekipa Mladosti. Ja bih im ovom prilikom čestitao na jesenjoj tituli, a isto tako moji igrači, ja zajedno sa njima, mi idemo dalje, nastavljamo sa radom i čekamo to zadnje kolo u Čačku, gde se nadam da ćemo uspešno završiti ovu polusezonu i sa zadovoljstvom otići na pauzu. Utakmica je protekla u fer i korektnoj borbi, dva rivala iz vrha tabele i odlični sudija Piper nije imao težak zadatak. To govori i podatak da su pokazana samo dva žuta kartona, po jedan na obe strane, Petroviću iz Mladosti i Čančareviću iz Jedinstva Puteva. U posljednjem kolu ove jeseni Putari gostuju u Čačku domaćem borcu. Iz Užica, Agencija Zoom.